30. decembra dr. Li Wenliang obaveštava vlasti o pojavljivanju novog virusa, na što mu je rečeno da ne širi lažne informacije. Posećuju ga zvaničnici Biroa za javnu bezbednost te ga primoravaju da potpiše pismo u kome piše da je sve što je rekao laž i jedna velika izmišljotina. 10. januara dr. Li objavljuje kako je počeo da kašlje, a nakon samo jednog dana i kako je dobio veoma visoku temperaturu te je nakon ovih simptoma smešten u bolnicu. Tek pred kraj januara je otkriveno da je zaražen novim virusom 2019-nCoV ili svima nam poznat kao koronavirus. Mnogi sumnjaju da je ovaj virus stvoren u laboratoriji, dok opet mnogi smatraju i da je prešao sa zmije na čovjeka. Ali to i nije tema današnjeg video zapisa. Ako znate da čitate, već ste pročitali naslov ovog klipa, a ako ne znate, jebi ga! U slučaju da ovaj virus izbije daleko van granica Kine, što je nažalost već odavno počelo, verovatno bi ekonomija svijeta naglo opala. Neke kompanije bi verovatno bile prinuđene da obustave rad svojih firmi, a neke čak i da ih zatvore. Pogotovo se ova havarija uticala bi i na turizam, od kojeg veliki broj zemalja dobija ogromne prihode. Naglo bi porastao broj mrtvih zato što više od 13% svjetske populacije čine stanovništvo iznad 60 godina. Njihov organizam je mnogo slabiji od organizma zdrave mlade osobe, osim Zdravka Čolića i ovog ovdje lika. Te zato verovatno i ne bi mogao da se izbori sa jednim ovakvim virusom. Ali nisu samo stari ljudi u opasnosti. Veliki broj ljudi ima zdravstvenih problema, kako urođenih, tako i stečenih. I oni bi također imali velikih muka pri borbi sa ovim virusom. Naučnici se plaše da bi ovaj virus mogao da se proširi na 60% svjetske populacije i u tom slučaju su izjavili da bi se manje fokusirali na izolaciju, već na sam lek. Još uvijek se ne zna koliko ovaj virus tačno može biti opasan. Ne znamo da li je ova priča pomalo naduvana za javnost kako bi se narod sam uplašio, kao što ni ne znamo kako je ovaj virus nastao, ali jedno je sigurno. Ako se ovaj virus probije van granica Kine, svakako da neće biti bezazleno. Vježbaj pizati matru.